Za 24 djece sa autizmom trebao je od 1. jula početi proces ljetne rehabilitacije u Odjelu za autizam javne ustanove Zavod za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla. Međutim, do realizacije tog selektivnog programa koji traje već 10 godina, ovog ljeta nije došlo. Da bi iskazali svoje nezadovoljstvo i ukazali na potrebu realizacije, roditelji sa djecom danas se okupili u Zavodu ističući da djeca osobe sa autizmom ne smiju imati prekid u rehabilitaciji. Djeca ne smiju biti izolovana, ne smiju biti u to nekakvom staklenom zvoncetu. Oni moraju biti slobodni građani, oni moraju imati non stop proces rehabilitacije. Ako toga nema, mi imamo izuzetno jako teške probleme. Moja ćerka ima znači 28 godina i evo je, nju niko ne može zaustaviti sad. Da ona uđe, ona mora imati neku aktivnost, jel? Ne možete je zatvoriti ko, ne znam ni ja, a po ovom sistemu, znači, mi smo osuđeni na propast. Podsjećamo da je vlada Tuzlanskog kantona na sjednici održanoj 1. jula dala saglasnost Zavodu za organizovanje ovog programa i angažovanje stručnjaka. Međutim, kako tvrde iz Tuzlanskog udruženja roditelja djece osoba sa autizmom, menadžment zavoda ih o tome još uvijek nije informisao. Iz zavoda tvrde da je još u aprilu inspekcijskim nadzorom utvrđeno da je realizacija ove aktivnosti nezakonita, jer po zakonu pravo na ovaj vid rehabilitacije imaju djeca osobe do 21 godine starosti. To je jedan od razloga zbog čega još nije došlo do realizacije ljetne rehabilitacije za djecu osobe s autizmom. Poštujući odluku vlade, mi predlažemo da se taj boravak i rehabilitacija realizuje u Centru za autizam, koji je zato namjenski objekat i koji ima, znači, faktički svoju infrastrukturu, a uposlenici bi svakako bili angažovani po saglasnosti bilo u zavodu, bilo u Centru za autizam, kada govorimo, znači, ovom tretmanu preko ljetnog raspusta. Tako da bi, znači, imali dole jedan adekvatan tretman na namjenskom centru, a mi u zavodu ne bi kršili zakon. Također u zavodu smatraju da se ovakav vid rehabilitacije treba obezbijediti za svu djecu osobe koje imaju određene poteškoće u razvoju, a nisu više dio školskog sistema, što je nedavno odobrila i vlada Tuzlanskog kantona još jednoj grupi roditelja. Nama je cilj da udovoljimo jednoj i drugoj grupi roditelja, ali nam je prvenstveno cilj da to što prije uđe u zakon. Kako mi kao javna ustanova koja je predeljena za podršku djeci i roditeljima sa poteškoćama, bez obzira kojeg tipa, bi radili po zakonu ono što nam je u djelatnosti. Iz udruženja roditelja djece osoba sa autizmom tvrde da ukoliko ne dođe do realizacije ljetne rehabilitacije, svoje nezadovoljstvo će iskazati protestima pred zgradom vlade Tuzlanskog kantona 12. jula. Prema riječima vršioca dužnosti direktora Zavoda za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla, sastanak sa resornim ministrima i vijećem roditelja škole će biti održan sutra, kada bi trebalo biti poznato i više informacija o mogućnostima i početku ljetne rehabilitacije.